U utorak 31. oktobra 2017. godine svečano je otvoren deo puta ka centru sela u naselju Ždrelo. Tako je realizovan još jedan deo projekta koji pored lokalne samouprave sufinansira i Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo privrede. Radove na asfaltiranju puta izvelo je preduzeće Srmex iz Petrovca na Mlavi. Put su svečano otvorili predsjednik opštine Petrovac na Mlavi Duško Nedinić, predsjednik Saveta mesne zajednice Ždrelo Zlatko Trajilović i načelnica Odeljenja za finansije i budžet Jadranka Mladenović. Novo lokalno rukovodstvo u opštini Petrovac na Mlavi je obećalo da će selo Ždrelo sa svim potencijalima koje nosi sa sobom biti jedna od ključnih tačaka u razvoju opštine Petrovac na Mlavi. Opštinsko rukovodstvo je također obećalo da ćemo ravnomerno raditi na razvijanju i sela i grada. Danas smo ovdje u selu Ždrelu gde slavimo otvaranje novog puta. Ovaj put je finansiran delom od strane opštine Petrovac na Mlavi, a delom od strane Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva privrede. Ukupna dužina puta je nešto manje od 900 metara, a vrednost investicije je 6.700.000 dinara. Ovim putem želim da poželim meštanima sela Ždrela da dugovečno koriste ovaj put, a ujedno želim da se zahvalim, naravno, predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću, bez koga sve ovo ne bi bilo, ministru Kneževiću, ministru privrede i naravno državnom sekretaru Draganu Stevanoviću Bosketu, koji nam je u svemu mnogo pomogao. Nadam se da je ovo samo jedan prvi korak u razvoju naše opštine kada je u pitanju turizam, kada je u pitanju program koji opštinsko rukovodstvo ima za selo Ždrelo, a kroz 3 ili 4 godine kada se ispuni sve ono što je opštinsko rukovodstvo planiralo, siguran sam da će selo Ždrelo imati mnogo veće turističke kapacitete i potencijale za razvoj opštine Petrovac na Mlavi nego što je to danas slučaj. Meštani sela Ždrela su prezadovoljni ovim radom, ovim asfaltiranjem. Drago nam je što su nam pomogli predsjednik opštine i ostali koje je on pomenuo. Mislim da će sljedeće i naredne godine biti još ovih asfaltiranja. Nadamo se da će to da uspe. Ovaj projekat, odnosno put, je od velikog značaja jer mi dugo čekamo na ovako nešto. Ja sam jako ponosna što sada danas stojim na ovom mestu jer se u naše mesto dugo ništa nije ulagalo i ja koristim priliku da se u ime mojih sugrađana i u moje lično ime srdačno i toplo zahvalim predsjedniku opštine Dušku Nediniću, ostalom timu, odnosno celokupnom rukovodstvu lokalne samouprave što nam je ovo omogućio. Do kraja građevinske sezone predviđen je završetak još putnih pravaca u opštini Petrovac na Mlavi, a među njima je i put između Velikog i Malog Laula.